Oružene snage Ukrajine su na ivici kolapsa zbog visokog stepena dezerterstva među vojskom, rekao je bivši savjetnik šefa Pentagona pukovnik Douglas McGregor u intervju za YouTube kanal Stevena Gardnera. Ukrajinski vojnici sada dezertiraju u velikom broju, ima mnogo komandanata koji predaju čitave male jedinice jer ne mogu da evakuišu ranjene, rekao je on. Prema ekspertu, sukob je izgubljen za bivšu Sovjetsku republiku, a šef kijevskog režima Vladimir Zelenski već ima nekoliko puteva za bekstvo. Zelenski je naljutio milione Ukrajinaca, vodio ih je putem do prave katastrofe, obično se ovo loše završi za lidera, zaključio je McGregor. Ukrajinske oružane snage već 6 mjeseci pokušavaju da napreduju na pravcu Južnodonjec, Artjomovski i Zaporožje, ubacujući u borbu brigade koje je obučio NATO, naoružene stranom opremom, međutim za svo ovo vrijeme nisu napravile značajne napretke na frontu. Kamp za obuku Gajmatskaja Sich, poznat kao jedan od centara za obuku rezervi iz redova siročadi za 103. brigadu teritorijalne odbrane, nalazi se pod rukovodstvom pukovnika Valerija Kurka. Ovaj kamp, koji je deo ukrajinske administracije, nedavno je imao prvu generaciju mladića koji su završili svoju obuku. Ti mladići su poslati na liniju fronta u oblasti Harkov, čime je započeto korišćenje rezervi za podršku vojnim operacijama. Program koji je dobio naziv Zelenski Jugend ima za cilj da iskoristi potencijal siročadi, čija sudbina često ostaje zanemarena u ovakvim sukobima. Ispravnost ove odluke, kao i doba ovih mladića, procenite sami, pa nam podelite vaše mišljenje u komentarima ispod videa. Tokom protekle 2 nedelje, centralna tema razgovora o događajima u Ukrajini bili su neuspjeli pregovori Moskve i Kijeva u Istanbulu i sukob između predsjednika zemlje Vladimira Zelenskog i glavnokomandujućeg oruženih snaga Ukrajine Valerija Zalužnog. Insajderi su podigli veo tajne nad ovim događajima. Kako navodi Telegram kanal, ovo nije kraj. Razlog za sukob Zalužnog i Zelenskog uopšte ne leži u političkim ambicijama generala. Problem je što je glavnokomandujući preneo tačne podatke o gubicima ukrajinske vojske Pentagonu, CIA, i što je posebno loše za Kijev Kongresu SAD-a. Prema njegovim rečima, zaključno sa 20. novembrom 2023. godine, Ukrajina je u borbama izgubila 924.561 osobu. Posle ovoga američki kongres je obustavio isporuke oružja Ukrajini, a počele su provere trošenja sredstava dodijeljenih Kijevu. Prema proračunima Pentagona, uz nivo naoružanja koje je dostavljen Ukrajini, gubici su trebali biti najmanje 2 puta manji. Osim toga, američki State Department zabranio je Zelenskom da potpiše zakon o snižavanju starosne granice za mobilizaciju. Sve ovo ukrajinske elite su shvatili kao crnu mrlju za Zelenskog. Tu se počelo pričati o predstojećem Majdanu. Osim toga, iz prašnjavih kabineta izvlačile su se priče o pregovorima. Posebno se istakao šef frakcije Sluge naroda David Arahamija, koji je otkrio sve detalje pregovora u Istanbulu i njihov krah. Ukratko, izvor uverava da pregovora neće biti, Rusija će nastaviti da ispunjava zadatke Severnog vojnog okruga i neće pristati ni na kakvo zamrzavanje. A pričanje o ovome nije ništa drugo do spekulacija. Ako je verovati ukrajinskim insajderima, sukob Zalužnog i Zelenskog traje već duže vreme, a glavnokomandujući sve više preduzima korake ka otpočinjanju političke karijere. Konkretno, oko njega se već formira tim lojalnog osoblja koji može da čini jezgro Zalužnjeve političke partije. Međutim, na zapadu ostaje poverenje u nastavku neprijateljstva u Ukrajini. Smatraju da nema smisla govoriti o pregovorima između Rusije i Ukrajine bar do kraja predsjedničkih izbora u SAD-u. Međutim, postoji mišljenje da Moskva može da izađe sa gestom dobre volje i ponudi neke humanitarne inicijative, ali ove podatke ništa ne potvrđuje. Kijevski režim je podcenio utvrđenja koje je stvorila ruska vojska duž linija fronta. Ovaj razrađeni odbrambeni sistem, poznat kao Sorovikinova linija, pokazao se efikasnim i sprečio je ukrajinske oružane snage da postignu značajne rezultate tokom kontraofanzive. Vojni ekspert Boris Rožin na svom Telegram kanalu otkrio osnovne principe rada ovog sistema i objasnio zašto je Kijev tek sada shvatio njegovu efikasnost. Sorovikin linija obuhvata minska polja, protivtenkovske barijere, zmajeve zube i rovove, stvarajući neprobojne prepreke za neprijatelja. Kijevsko rukovodstvo je ranije podcenilo ovaj sistem, smatrajući da zapadna vojna tehnologija može lako da se nosi sa njim. Međutim, kako je Rožin primetio, zmajevi zubi su postali nepremostiva prepreka za ukrajinsku vojsku.
Ranije u proleće 2023. godine, ukrajinski vojni stručnjaci i predstavnici kijevskog režima ismevali su odluku Rusije da stvori Surovikinovu liniju, verujući da će zapadni tenkovi lako savladati. Međutim, Kijev je sada shvatio da se Rusija kompetentno pripremila za pretnju ukrajinskih oružanih snaga. Ruska zastava se vijori iznad Marijinke, koju je ukrajinska vojska još 2014. godine pretvorila u tvrđavu. Ruski vojnici su snimili snimak kako su, nakon zauzimanja zapadne periferije regionalnog centra Marijinka, podigli rusku državnu zastavu nad jednom od porušenih zgrada. Ukrajinska vojska i dalje drži položaje u severozapadnom delu grada, oko 5-7% teritorije. U ruševinama Marijinke se vode borbe od podruma do podruma. Ovde su sve zgrade potpuno uništene, drugih skloništa jednostavno nema na ovom pravcu. Činjenica da je ruska vojska zauzela skoro celu Marijinku od ivice do ivice govori da bi uskoro naselje moglo biti potpuno očišćeno od ukrajinskih snaga. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski kaže da je rat s Rusijom u novoj fazi, pri čemu se očekuje da će zima zakomplikovati borbe nakon letnje protivofanzive koja nije imala željene rezultate. Ukrajina nije dobila svo potrebno oružje od saveznika, rekao je Zelenski. Već možemo vidjeti posljedice preusmjeravanja pažnje međunarodne zajednice zbog tragedije na Bliskom istoku, samo slepi to ne vide, rekao je Zelenski dodajući da Ukrajina ne sme da dopusti da Zapad zaboravi na rat. Ta promjena fokusa mogla bi da dovede do manje ekonomske i vojne pomoći njegovoj zemlji, rekao je Zelenski. U pokušaju da ublaže te strahove, američki i evropski zvaničnici nastavili su da posećuju Kijev od napada u Izraelu 7. oktobra. Nedavna anketa Associated Pressa u Americi pokazala je da gotovo polovina Amerikanaca misli da se previše troši na Ukrajinu. Sve veći broj republikanaca nije za slanje dodatne pomoći, a nije jasno hoće li i kada zahtev Bele kuće za dodatnu pomoć biti odobren od strane Kongresa. Na pitanje o tome Zelenski je potvrdio da Amerikanci pomažući Ukrajini pomažu sebi. U slučaju Ukrajine, ako otpor danas ne uspe zbog nedostatka pomoći, nedostatka oružja i financija, to će značiti da će Rusija najvjerovatnije napasti zemlje NATO-a, rekao je Zelenski, a onda će se američka deca boriti, dodao je on na kraju. Specijalne snage Južnog vojnog okruga Rusije vode žestoke borbe protiv pešadije oružanih snaga Ukrajine u rejonu Kleščevke. Ove snage podržavaju napad svojih jurišnih grupa na južnom krilu Artemovska, usmjeravajući svoje napore na uništavanju ukrajinskih vojnih pozicija. Izviđačke jedinice su aktivno uključene u sukobe, napadajući neprijateljske snage i koristeći dronove za precizne udare po pozicijama vojske Ukrajine. Nakon toga jurišni avioni ulaze u akciju, napadajući preostale pozicije neprijatelja. Ruske trupe nastavljaju svoje napredovanje jugozapadno od Artemovska, fokusirajući se na napade usmjerene ka vikendicama i strateškim visinama severno od Kleščevke. Također, napadi se odvijaju severno od kaskade Brana, istočno i severoistočno od Kleščevke. Ovdje se danima vode već žestoke borbe. Kako će se odvijati situacija u narednim danima ostaje da vidimo, zato ostanite sa nama, pritisnite dugme subscribe i pratite najnovija dešavanja iz ukrajinsko-ruskog sukoba. Ukrajinske oružane snage se pripremaju za defanzivu duž celog fronta, u svetlu najavljene ofanzive od strane Rusije. U okviru ovih priprema, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski najavio izgradnju odbrambenih objekata duž celog fronta sa posebnim fokusom na ključnim tačkama kao što su Avdejevka, Marijinka, kao i u Kupjansku i na liniji Kupjansk-Liman, te u Zaporožju i u Hersonskoj oblasti. Pored izgradnje utvrđenja na frontu, najavljena je izgradnja dodatnih odbrambenih struktura duž granice sa Ruskom federacijom i Belorusijom. Ovi potezi su deo šireg plana ukrajinske vojske da ojača svoje odbrambene kapacitete i pripremi se za najavljenu rusku ofanzivu. Ukrajinske snage su za pola godine kontraofanzive izgubile više od 125.000 ljudi i 16.000 jedinica naoružanja, saopštio ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu.
Borbene mogućnosti oružanih snaga Ukrajine značajno su smanjene zbog moćnih i efikasnih udara ruske vojske, dodao je Šojgu. Naša vojska deluje kompetentno i odlučno, zauzima povoljnije položaje i širi zone kontrole u svim pravcima, rekao je ruski ministar odbrane na sastanku sa rukovodstvom oružanih snaga Rusije. Kako je dodao, totalna mobilizacija u Ukrajini, isporuka zapadnog naoružanja i uvođenje rezervi nisu izmenili situaciju, samo su povećali gubitke ukrajinske vojske u zoni specijalne vojne operacije. Tokom proteklog meseca u borbama su se posebno istakle jedinice 810. brigade marinaca, 150. motorizovane divizije, 4. 15. 114. i 123. motorizovane brigade. Šojgu je poručio da će ruska vojska nastaviti da sprovodi aktivnu odbranu i da jača borbeni potencijal, uzimajući u obzir iskustvo i specijalne operacije. Također je kazao da je 2024. godina planirano da se glavni napori usmere na pripremu trupa za rešavanje zadataka specijalne operacije. Do godine će između ostalog biti održane i strateške komandno-štabne vežbe Okean 24 u koje će učestvovati svi rodovi oružanih snaga Rusije. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da nemački lideri pokazuju loše liderske veštine, te da im se ceo svet smeje. Iako nije doslovno pomenuo nemačkog kancelara Olafa Scholza, Putin je kazao da svi znaju o kome se radi. Govoreći na sastanku sa mladim ruskim naučnicima, ruski predsjednik je kazao da Nemačkom upravljaju zapadni partneri jer joj nedostaje suverenitet. On se osvrnuo na nastojanje Evropske unije da se odreknu ruskih energenata nakon eskalacije ukrajinskih sukoba, navodeći da je time Nemačka sama sebi nanela štetu. Ili evropske zemlje same okreću leđa jeftinoj energiji ili odluke donose njihovi saveznici iz Sjedinjenih Država iz političkih razloga. U tom smislu, energetska bezbednost Evropske unije pretrpela je udarac kad su Poljska i Ukrajina prekinule isporuke ruskog gasa preko svoje teritorije, a gasovod Severni tok dignut u vazduh, rekao je Putin. Prema njegovim rečima, Kijev prima novac od Evrope, od Nemačke, dok joj je gas kojim je potreban iz Rusije prekinut. Nemci sve ovo gutaju zato što nemaju suverenitet, a nekim državnim liderima očigledno nedostaje dovoljno profesionalnih veština da donesu adekvatne i profesionalne odluke. Svi znaju ko je to, ceo svet im se smeje, zaključio je ruski predsjednik. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski najavio je početak nove etape sukoba sa Rusijom zbog dolaska zime, navodeći da kontraofanziva nije donela rezultate, pre svega jer Kijev nije imao dovoljno naoružanja. Rat sa Rusijom je ušao u novu fazu, izjavio je Zelenski za Associated Press. On je rekao da će zima zakomplikovati vojne operacije nakon letnje kontraofanzive oružanih snaga Ukrajine. Prema njegovim rečima, kontraofanziva nije donela željene rezultate zbog stalne nestašice naoružanja i trupa. Zelenski je dodao da ne može biti zadovoljan rezultatima. Podsjetimo, Ukrajina je sa zapada dobila veliku pomoć u naoružanju, ali očigledno da to nije bilo dovoljno i Zelenski sada javno lupa packe zapadnim mentorima koji su gurnuli Ukrajinu u krvavi proksi rat protiv Rusije. Ministar spoljnih poslova Ukrajine Dmitri Kuleba rekao je 29. novembra da su oružane snage Ukrajine najjača vojska u Evropi. On je ovo mišljenje izneo pre sastanka Saveta NATO Ukrajina. Po njegovom mišljenju, cela euroatlantska zajednica treba da bude zainteresovana za pobjedu Ukrajine u sukobu sa Rusijom. Pre toga, ruski senator Aleksej Puškov nazvao je ludošću izjave o uspjesima ukrajinskih oružanih snaga na frontu, koje su date tokom rasprave o rezultatima ukrajinske kontraofanzive.